Ali ja ne mogu zamisliti da ta repstacija Bosne i Hercegovine ne može da igra u Mostaru pod Bijelim brijegu, da ne može u Banje Luce. Koja je to hipokrizija? Koji je, je to fašizam? Što? Da se tu ne može zvučiti. Ja sam sportski radnik, ja volim, ne, ne vole mene samo muslima, mene voze Hrvati i Srbi i cijene on Pa zašto je to za to? A to policjan nek rade svoje narode ovdje da, da se druži. Ne možeš ti razdvojiti to, to, više ne postoji to što neko ima u mislima te, te lude. Te, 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 i, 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 i to? Ne možeš ti razvojiti, to je toko vijeko ima, tu se ljudi, kao kaže, druže, je ono. Nisu ljudi toliko, nema ta mrština toliko oko ljudi koliko se propagira u riječima i izjavama po, po, pojedinih političarja. I oni, mediji koji to prenosi. I mediji koji to, koji su, su so pod patronatom, to, to. sve.